Blaženi Benedikt XI. Danas se prisjećamo rimskog pape Dominikanca, blaženog Benedikta XI. Rođen je 1240. godine u gradu Trevisu, u sjevernoj Italiji kao Niccolo Boccassini, u skromnoj obitelji. Majka mu je bila pralja u Dominikanskom samostanu, pa je već u djetinjstvu upoznao red propovjednika u koji je ušao 1257. godine. Niccolo je bio pobožan i blage naravi. Obnašao je službu priora Dominikanskog samostana u Trevisu i bio je profesor teologije u Veneciji. Za provincijala Lombardske Dominikanske provincije izabran je 1286. godine. Bio je istinski mirotvorac. Pomirio je svoju subraću s građanima Parme. Na kapitulu u Strasburu izabran je za generalnog poglavara Dominikanskog reda. Nastavio je svoju dobrotvornu misiju i kao papin legat 1297. uspio pomiriti francuskog kralja Filipa IV. Lijepog s engleskim kraljem Edwardom I., a papa Bonifacije VIII. Nagradio ga je kardinalskim šeširom 1300. godine i naslovom biskupa Ostije. Svi su ga cijenili, i velikaši i običan puk. Nakon smrti pape Bonifacija VIII. Kardinal Boccassini izabran je za njegovog nasljednika 1303. godine, kad uzima ime Benedikt XI. Bio je plodan pisac i ostavio je za sobom komentare Evanđelja svetog Mateja, psalama, knjige o Jobu i otkrivenja. Zbog nemira u Rimu, Benedikt XI. Premjestio je svoje sjedište u Peruđu, gdje je i preminuo 7. srpnja 1304. godine. Pretpostavlja se da su ga otrovali politički suparnici iz kruga Gilomea de Nogarea, člana vijeća francuskog kralja Filipa IV. Lijepog. Kao papa vladao je samo 8 mjeseci i 16 dana, ali ga je narod odmah nakon njegove smrti počeo štovati kao sveca i čudotvorca. Papa Klemen XII. Proglasio ga je blaženim 1736. godine.